Nemojte čovjeka zajebavati. To sad ide na internet. Evo ti ovako, pa izaberi koji ćeš prti. Nemojte čovjeka zove. Ti stalno provociraš, kuš i on tu pljuješ na nas, jeba šta mi. Pa ne mogu vjerat. Prvi put ga vidim da puši. Njega? Da. Koliko radiš ti ovdje? 4 godine. Prvi put njega vidiš da puši. Pa mislim cigarete. Dobro, ono puši. Ne uđu, nikad ga nisam vidio da puši. Sam ja sam sad na tom mjestu ošao bi tamo iza šanka i svašta bi rekao.